Danas na testu akumulatorski cirkular TCS18Li iz Enhela. Prije samog unboxinga i recenzije da spomenem novu Enhelovu platformu pod nazivom Power Exchange. Dakle, radi se o novoj generaciji Enhelovih baterija koje pašu na maltene sve nove Enhelove Aqua alate, što je stvarno odlično, i uz to su uveli brushless motore u svoje alate, što je stvarno odlično. Dakle, duže vam traje baterija i sam tijek rada. Stvarno odlično, preporuka za Enhela i stvarno su odlično napravili taj posao. A sada se vratimo na TCS18Li. Sam cirkular dolazi u klasičnom kartonskom pakiranju na kojemu pišu sve bitnije specifikacije ovog Aqua alata. Dakle, otvaramo kutiju, prvo vadimo ove sitnije stvari kao što je ova stvarno odlično odrađena vodilica kromirana. Ovdje su i uputstva za upotrebu ovog Aqua alata i sam cirkular. Dakle, odmah na prvi dojam, cirkular je stvarno jako kvalitetno izrađen i jako mi se sviđa, budući da je jako mal i jako lagan. Budući da se ovaj cirkular prodaje bez baterije, predlažem vam da ako budete kupovali da uzmete start paket kit sa punjačem i baterijom od 3 A. Zašto baš 3? Zato jer imate dovoljno kapaciteta za dugački rad, a ujedno neće vam biti pretjerano teška. Napunjenu bateriju ubacujemo u svoj određeni slot koji je napravljen za nju, te idemo ju sad probati malo istestirati. Što se tiče skidanja oštrice, to su stvarno jako pojednostavili i jako su to dobro odradili. Kao što vidite, čak ima podređen slot za imbus. Dakle, to nisam iskreno vidio ni kod nekih žešćih marki. Ovdje moramo stisnuti ovaj gumb prema dole, te kao i kod flekserica moramo naći onaj pravi zarez kako bih to umetnili taj gumb unutra, uzeli imbus i odšarafili najjednostavnije šaraf, skinuli podložku i sam cirkular. Dakle, cirkular je veličine od 150 mm te namijenjen je za drvo. Samo vraćanje je također pojednostavljeno, dakle kako ste ga skinuli tako ga samo i vraćate, nema nikakve prevelike filozofije. Dakle, stavljamo cirkular, podložku, imbus, te šarafamo sa rukom, zatim moramo zategnuti sa imbusom, spuštamo zaštitu i to je to, spremni smo za daljnji rad. Što se tiče same dubine reza, dakle to je jako pojednostavljeno. Dakle, imate ovdje jednu polugicu koju morate otpustiti, te kako vama odgovara i paše tako pozicionirate cirkular. Dubina reza ide do 48 mm. Također, tu je još jedno iznenađenje, a to je ovo svjetlo koje se pali zapravo gore na samom osiguraču. Dakle, ne možete upaliti cirkular dokle god ne stisnete taj osigurač, a čim stisnete osigurač upalite i svjetlo. Kao što vidite, bez ikakvih problema. Ovo je OSD ploča od 12 mm. Kao što vidite, bez ikakvih problema odrezano. Kao i svaki klasični ručni cirkular, imamo kutomjer da možemo rezati pod određenim kutovima. Dakle, do 45 stupnjeva možemo odrediti kut koji nama paše. Samo otpustimo i zategnemo tu polugicu te spremni smo za rad. Kao što vidite, bez ikakvih problema 45 stupnjeva dobijemo. Ovaj mali zazor što vidite, to je zato jer nisam koristio vodilicu, nego sam ručnim putem rezao. Zatim uzimamo vodilicu koja je stvarno odlično odrađena. Dakle, ovdje samo moramo jedan šaraf odšarafiti, ubacimo je u slot gdje ona treba doći, te zategnemo taj šaraf.
Inače što se tiče vodilice, stvarno su je odlično i kvalitetno odradili. Na njoj čak imate i mjerilo, dakle centimetri, metar, da ne morate njega koristiti kad nešto trebate označavati na nje. I kao što vidite, bez ikakvih problema dobijete ravni rez, dakle nema onako krivudanja rukom pa da dobijete krivi rez. Ovdje sam uzeo klasičnu jelovu dasku od 25 mm, dakle klasična daska za građu koja se koristi, dakle kao što vidite bez ikakvih problema, odrezano. Ovdje sam također uzeo jasen, dakle 40 x 50 mm letvu, ali kao što i sami možete vidjeti, za ovaj cirkular to nije nikakav problem, dakle bez ikakvih problema odreže i to čvršće i malo žilavije drvo. Ljudi moji, kao što vidite, došli smo na sam kraj ovog videa. Mogu reći da sam poprilično iznenađen sa ovim cirkularom, zato jer je tako mal, a tako jako veliku snagu ima. Dakle, čak je rezao bez problema i onu letvu od jasena, a jasen je malo čvršće drvo od lipe i tako obične građe za kuću. Cirkular je stvarno odličan, pogotovo ako se upari sa 3 ampera baterijom, onda ćete stvarno dobiti sve ono što tražite od jednog cirkulara. Dakle, kao što možete sami vidjeti, to je stvarno malih dimenzija, možete ga svugdje staviti, svugdje ići s njim, a ima stvarno jako veliku snagu, jako puno mogućnosti i zapravo dodataka. Dakle, ja ovoliko dodataka nisam vidio ni kod nekih malo ozbiljnijih marki, kao što je na primjer stopiranje cirkulara kako bi se skinula oštrica, poseban držač za imbus, dakle to nisam vidio iskreno ni kod Makite. Također sviđa mi se kako su tu uklopili bateriju, dakle ima kutnik, ima vodilicu, dakle sve što jedan cirkular mora imati, ovdje to dobivate. Dakle, pišite u komentarima kako vam se sviđa ovaj proizvod, ostavite taj like, share i subscribe i to je to. Lijep pozdrav i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Pozdrav!